Prema nacrtu budžet Centra za socijalni rad Šamac u narednoj godini iznosi skoro 1.700.000 konvertibilnih maraka, od čega je više od 1.300.000 potrebno za socijalnu zaštitu stanovništva, što je 10% više u odnosu na rebalans u ovoj godini. Troškovi socijalne zaštite se finansiraju iz budžeta opštine i budžeta Republike, tako da smo planirali za narednu godinu prihode iz budžeta Republike u iznosu od 740.000 konvertibilnih maraka. Cjelokupan budžet namijenjen je za isplatu osnovnih prava iz Zakona o socijalnoj zaštiti i isplatu prava koja su propisana odlukom o proširenim pravima i uslugama iz oblasti socijalne zaštite. Nova odluka o proširenim pravima i uslugama iz oblasti socijalne zaštite, koja je usvojena na posljednjem zasjedanju Skupštine, a stupa na snagu 1. januara sljedeće godine, propisuje 8 novih prava i usluga, od kojih je za 5 zadužen Centar za socijalni rad, a za ostale opština Dom zdravlja i Crveni krst. Pored subvencionisanja dijela komunalnih vodnih usluga socijalno ugroženim stanovnicima i nabavke ogreva korisnicima prava na novčanu pomoć, evo šta će se još realizovati putem centra. Realizovat će se pravo na jednokratnu pomoć u naturi korisnicima stalne novčane pomoći, zatim troškovi sahrane socijalno ugroženih lica sa područja opštine Šamac, zatim usluge socijalnog i stručnog rada. A korisnika prava na osnovu Zakona o socijalnoj zaštiti Republike Srpske na šamačkom području u ovoj godini je više od 550. Najveći broj novih korisnika jeste korisnika prava na dodatak za pomoć i njegu drugog lica, otprilike oko 100 novih na godišnjem nivou. Međutim, u toku godine za veliki broj ovih korisnika pravo po nekom osnovu prestane. Tako da trenutni broj korisnika novčane pomoći je 26, dodatka za pomoć njegu drugog lica 416, prava na ličnu invalidninu 108, dok je 37 lica ostvarilo pravo na jednokratnu novčanu pomoć od početka godine do današnjeg dana. Centru za socijalni rad su više puta odobreni projekti za pomoć licima u teškoj zdravstvenoj i materijalnoj situaciji koje su kandidovali nadležnim republičkim ministarstvima i organizacijama. Do kraja godine očekuju sredstva od igara na sreću, čime će obezbijediti značajnu podršku za dvije porodice.